Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sastala se danas u Dimitrovgradu u okviru svoje posete jugoistočnoj Srbiji sa načelnicima svih upravnih okruga i sa njima razgovarala o novom investicionom ciklusu i infrastrukturnim projektima koji će se realizovati na teritoriji cele zemlje. Kako se navodi u saopštenju za javnost ovog ministarstva, Mihajlovićeva je tom prilikom istakla da sve što ministarstvo sprovodi, rezultati koji su do sada postignuti u železničkom, drumskom i vazdušnom saobraćaju, urađeni su u saradnji sa načelnicima okruga. Osim o tekućim projektima, razgovaralo se i o novom investicionom ciklusu vrednom više od 10 milijardi evra, koji država pokreće i koji je vezan za transportnu infrastrukturu. Ove godine počinjemo izgradnju nekoliko novih autoputeva i rekonstrukciju regionalnih pruga. Od septembra će celo ministarstvo biti na terenu da gradovima i opštinama predstavimo velike projekte koje pokrećemo od Moravskog koridora preko autoputeva Sremska Rača, Kuzmin, Ruma, Šabac, Loznica, Preljina, Požega i autoputa Niš, Merdare, Priština, izjavila je ona. Mihajlovićeva je dodala da svi novi zakoni koje je država donela provode se u saradnji sa načelnicima okruga, a problemi rešavaju u dogovoru sa njima, navodi se između ostalog u ovom saopštenju za javnost. Kamioni za odvoz smeća, cisterne, čistilice, utovarivači, dostavna vozila i druga mehanizacija, četiri komunalna preduzeća iz Leskovca i Grdelice prezentovani su danas na delu zaobilaznice oko Leskovca. Cilj ove akcije bio je da se pokaže da grad ima resurse za održavanje javne higijene, a ukupno je izloženo 31 vozilo. Reč je, kako je konstatovano, o najsavremenijoj tehnici. Lokalna samouprava, kako je ovom prilikom kazao gradonačelnik dr. Goran Cvetanović, brine o svojim sugrađanima i o svim segmentima važnim za njihov život i rad, dok su, kako je dodao, javno-komunalna preduzeća postala servis građana. On je izneo podatak da su u tim javnim preduzećima mašine bile stare i do 30 do 50 godina, što je u znatnoj meri onemogućavalo rad. U tri preduzeća u kojima upravlja grad, za kratko vreme nabavljena su 22 nova vozila i mehanizacija, za šta je uloženo 156,8 miliona dinara. Moji saradnici i ja smo dosta uradili u toku nekoliko proteklih godina, iako znate da mnoge mašine 30-50 godina nisu nabavljene, ili ako su nabavljene pre 15 godina, poput Bobketa prvog u gradu Leskovcu, uradila je to moja malenkost na poziciji predsjednika Skupštine. Šta je urađeno? 22 nova vozila i mehanizacija neophodna za rad u vrednosti od 156,8 miliona dinara. Na kraju ću vam taksativno brojati za svaku mašinu koliko košta, a siguran sam da su moji saradnici, uvaženi novinari, mi podelili da mogu da tačno prate i šta je kupljeno i koliko je plaćeno. Cilj ovog značajnog ulaganja je savremena oprema, samim tim podizanje kvaliteta rada komunalca JKP Grdelice, vodovoda i našeg partnera austrijske kompanije PVV. Želimo da pružene usluga, pre svega naša tri preduzeća, podignemo na viši nivo, da njihovi zaposleni sve potrebe, poslove i sve što im je povereno obavljaju na najviše mogućem nivou. Želimo da Leskovac bude čist grad, mislim da smo delimično uspeli u tome, da nemamo problema sa vodosnabdevanjem i da se adekvatno ponašamo s obzirom da živimo u 21. veku. Cvetanović je zaključio da je zadatak lokalne samouprave da javna i javno-komunalna preduzeća u gradu finansijski ojačaju i posluju po tržišnim principima, što je do sada uspelo Leskovačkom vodovodu, Toplani, Komunalcu, a na dobrom putu je i JKP Grdelica. Nas smo imali priliku da izložimo novo nabavljene mašine i novi vozni park javno-komunalnog preduzeća Komunalac, koji smo posljednjih godina znatno obnovili i koji sada izgleda zaista impozantno. Sve zahvale na tome moramo odati našem gradonačelniku doktoru Goranu Cvetanoviću, koji se trudi i koji svojim radom je učinio to da komunalni sistem grada Leskovca se podigne na neke zdrave noge. Danas, između ostalog, i vršimo prezentaciju novonabavljenog kiper kamiona. Njegova vrednost je 7,9 miliona dinara, a dobavljač je kompanija Auto MG Commerce
iz Niša. Njega ćemo koristiti za odvoz komunalnog otpada, za odvoz otkošene trave, posečenog granja, a u zimskom periodu za odvoz snega i leda sa javnih površina. Javno komunalno preduzeće Grlica danas je izložilo 6 nova vozila koji su nabavljeni u proteklih par godina. Ona ne samo da su nam omogućili obavljanje osnovne funkcije na znatno viši nivo, već su nam omogućili uopšte postojanje. Primera radi, istaći ću da je naša strategija koju smo zauzeli sa gradonačelnikom pre par godina ispravna, jeste da sada istekom registracije vozila koje imamo proizvodnje 74. 76. godine, nijedno od tih vozila koje imamo nismo promenom zakonskih propisa bili u mogućnosti da registrujemo. Što znači da nismo nabavili ove mašine ove i proteklih par godina, mi bukvalno ne bismo mogli da obavljamo ni jednu od povernih delatnosti. Najznačajnija sigurno za nas je kanal jet mašina. Mi smo njenim angažovanjem od marta meseca, kada smo krenuli, ostvarili prihod od 750.000 dinara. Siguran sam da ćemo duplirati taj prihod do kraja godine i to nam je omogućilo da od prošle konferencije, kada smo imali, smanjimo još jednu zaostalu zaradu i angažovanjem tih mašina siguran sam da ćemo značajno smanjiti broj zaostalih zarada. Istaći ću da smo od nove godine do sada smanjili 3 zaostale zarade, isplatili 32 putna troška radnicima jer je nasleđeno dugovanje bilo izuzetno veliko. Mehanizacija vodovoda je stara preko 30-40 godina i stalno su problemi sa popravkom, sa rezervnim delovima. Na prethodnoj sednici nadzornog odbora doneli smo i odluku o otpisu nekih vozila koja su preko 50 godina stara i prodaće se u starog vožđe. U međuvremenu smo nabavili ova 3 kamiona za dežurnu službu i službu izgradnje. 2 su preko KfW kredita, 1 iz sopstvenih sredstava. Ukupna vrednost nešto manje od 10 miliona dinara. Pokušavamo da nabavimo još neka vozila i svoje obaveze obavljamo redovno svakodnevno i to je to. Gradonačelnik je zahvalio i austrijskoj firmi PVV koja je veoma zaslužna za održavanje javne higijene u gradu sa svojih 9 savremenih vozila u vrednosti od 1.130.000 dinara. Mi imamo još 7 kamiona u krugu preduzeća. Videli ste i novine što se tiče sudova za odlaganje smeća, mislim na plastične kontejnere. Inače PVV radi u 3 smene. Skupi mesečno od oko 3.500 tona smeća, dnevno znači 110-120 u zavisnosti. Pređe 27.000 km njihovi kamioni u tom čišćenju. Ako ima neko pitanje, evo to bi ja najkraćim. Kada će biti postavljeni kontejneri? Mi smo krenuli već sa postavljanjem, već imamo postavljanje u Ilije Strele. Ovu isporuku koju smo dobili juče, nadam se za jedno 5 ili 7 dana uspjećemo da sredimo na svim lokacijama. Posle konferencije sve mašine s radnicima otišle su da čiste deponije u Vinarcu i kanale u blizini. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović sa saradnicima obišao je lokaciju gde se izvode radovi na dogradnji, ali i izgradnji potpuno novog objekta Leskovačkog okružnog zatvora. Ova dogradnja podrazumeva, kako je kazao Cvetanović, povećanje kapaciteta za 430 mesta, a posebno raduje činjenica da je na radovima angažovano 100 radnika iz Leskovačkog kraja, a sa završetkom objekta otvorit će se i 120 novih radnih mesta, gde će posao naći mladi ljudi svih obrazovnih struktura, podvukao je Cvetanović. Vrednost ovih radova je 800.000 dinara, a finansira ih Vlada Republike Srbije. Možda neko može da postavi da je obilazak ovakvih institucija paradoksalan, ali nama je briga o svim građanima važna, a naročito kad imamo 100 radna mesta koja su sada u funkciji i budućih 120 do 130 novih radnih mesta. Ove prostorije su građene i, kao što vidite, grade se po humanim principima, evropskim standardima i pored otvaranja novih radnih mesta i pored toga što će 120 porodica imati stabilne prihode, povećanje smeštenog kapaciteta će povećati broj osoba koji će dolaziti u posetu, što će takođe napraviti ekonomsku dobit, ali pored toga tu se planiraju i razne radionice, stolarske radnje, metalostrugarske radnje i vi znate da su štićenici ove institucije završili razne kursove u metalnoj školi, autozavarivanje i da svi posle lako dobiju posao i da posle toga postaju građani koji rade i sebi i sopstvenoj porodici donose profit.
Mislim da će ovakva jedna institucija u našem gradu, a malo ih ima, kao što je vojska u pitanju samo nekoliko gradova, takođe dići rejting i samom pravosuđu, jer kad imate institucije na visokom nivou, onda je rejting pravosuđa koji je zadužen za ovu instituciju takođe velik. Rok za završetak ovih radova je početkom naredne godine, a njihov izvođač je firma Credo iz Vranja. Sutra na Drum Dum Festu nastupit će dama moćnog glasa Bojana Stamenov. Branila je boje naše zemlje na najvećem evropskom muzičkom takmičenju, a ovog puta nastupit će upravo na najvećem festivalu ritma bubnjeva i perkusija na Drum Dum Festu, koji će ove godine biti održan po deveti put. Na bini je prati fantastični bend, a početak nastupa zakazan je za 22 sata. Bojana je rođena 1986. i najpoznatija je po svojim izvođenjima dela žanra kao što su soul, jazz, a ona je predstavila Srbiju na pesmi Eurovizije 2015. godine kada je zauzela deveto mesto sa svojom kompozicijom. Također učestvovala je i u izvođenjima za decu u pozorištu Boško Buha u Beogradu. Drum Dum Fest biće održan 18. i 19. jula u Leskovcu. Ulaz za sve programe festivala je slobodan. U petak smena sunca i oblaka, popodne i uveče lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom u većim izgledima za padavine u brdsko-planinskim predelima. Maksimalna temperatura u intervalu od 28 do 31 stepen. Vetar će uglavnom biti slab i promenljivog smera. Za vikend pretežno sunčan u većini mesta. Uz dnevni razvoj oblačnosti, lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom uglavnom su mogući u planinskim predelima, dok ih lokalno u subotu može biti na istoku i jugoistoku zemlje. Maksimalna temperatura u subotu u rasponu od 29 do 32 stepena, a u nedelju od 30 do 33 stepena. Vetar uglavnom slab, promenljivog smera. Indeks UV zračenja gotovo u celoj zemlji je u kategoriji veoma opasne pojave, označene brojem 8 od maksimalnih 11. I sutra će u većem delu Srbije prognozirane vrednosti UV zračenja biti u kategoriji veoma opasne pojave. Pri ovim uslovima, pored dugotrajnog štetnog uticaja na oči, kožu i imuni sistem, kratkoročno nezaštićena koža može biti oštećena i usled opekotina, navodi se u upozorenju Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Zbog toga treba preduzeti sve mere zaštite, izbjegavati direktno izlaganje sunca od 11 do 16 sati, skloniti se u hladovinu, koristiti odgovarajuću odeću, šešire, naočare i zaštitnu kremu.